Novi Pazar je jedan od 46 gradova i opština koji će dobiti sredstva od Ministarstva poljoprivrede za revitalizaciju seoskih puteva. Infrastruktura na seoskom području u Novom Pazaru je loša. Nakon završetka ovih radova, koji će trajati naredna 4 meseca, poljoprivrednici će imati bolje uslove za rad, rekao je pomoćnik gradonačelnika Nihat Hasanović prilikom potpisivanja ugovora u Skupštini Srbije. Nama je drago da smo i mi u 46 gradova i opština Republike Srbije koji smo danas dobili sredstvo od Ministarstva poljoprivrede. Ovo je po prvi put da Ministarstvo poljoprivrede da novac za tako nešto. Mi smo konkretno dobili negdje preko 10 km poljskih atarskih puteva da sredimo tokom proleća da bi svim poljoprivrednim proizvođačima sa tog terena olakšali pristup svojim gazdinstvima, svojim imanjima, svojim šumama. Ja bi se zahvalio ovdje i projektu Poljoprivredni stručni i savjetodavni službi Republike Srbije koji su sa svojim asistentima i savjetarcima obišli ceo teren, anketirali su poljoprivredne proizvođače na onim projektima gdje je gradska uprava Novog Pazara aplicirala. Projekti su podržani od samih meštana i posle te procedure, evo danas smo tu, potpisali smo negdje oko 8 miliona dinara, uz naše učešće to će biti blizu 11 miliona dinara. Ja vjerujem da ćemo to ekspresno u mjesecu aprilu završiti. Predstavnici Ministarstva poljoprivrede i trgovine i 46 opština u Srbiji potpisali su ugovore o izgradnji i rekonstrukciji ukupno 830 km poljskih puteva u vrednosti od 700 miliona dinara. Iz budžeta će za te namene biti izdvojeno 450 miliona dinara, dok će ostatak posla biti finansiran iz budžeta lokalnih samouprava. A rekonstrukcija i izgradnja će biti urađene u naredna 4 mjeseca, rekao je ministar poljoprivrede i trgovine Srbije Dušan Petrović. 46 opština i gradova, 830 km poljskih puteva će da bude urađeno. I sad ono što je naročito važno. 35.000 poljoprivrednih gazdinstava će biti neposredni korisnici ovoga što ćemo zajedno da radimo. Zajedno gradovi, opštine, Republika Srbija, 35.000 porodica će moći lakše da dođu do svojih njiva i do svojih poseda, da kvalitetnim putevima završavaju vitalno važne poslove, ne samo za njihove porodične i kućne budžete, već za celu državu i za sve ljude koji žive ovde u Srbiji. Sredstva za uređenje poljskih puteva obezbeđena su iz budžeta ministarstva, odnosno od naknada za izdavanje u zakup državnog poljoprivrednog zemljišta.